zadovoljstvo mi je da konstatujem da su započeti radovi na izgradnji druge, odnosno gledano iz pravca grada prve faze bulevara prema Tuzima. Na potezu od 2,5 km za 8 mjeseci ćemo dobiti savremenu saobraćajnicu bulevarskog tipa sa svom neophodnom infrastrukturom, uključujući i biciklističke staze, projekat koji zajednički realizuju uprava za saobraćaj vlade Crne Gore i glavni grad. Vrijednost projekta je od cirka 6,5 miliona eura, od čega 20% novca obezbjeđuje glavni grad. Kažem, jedna investicija koja je na tragu onog našeg obećanja da će se u dogledno vrijeme u Podgoricu sa svih strana ulaziti modernim saobraćajnicama bulevarskog tipa, nešto što će značiti puno za ogroman broj ljudi koji svakodnevno putuje iz Podgorice ka Tuzima i obratno, a važno i zato jer je ovaj budući bulevar dio i međunarodnog puta koji povezuje Crnu Goru i Albaniju, tako da smo veoma zadovoljni zbog toga što su stvorene sve neophodne pretpostavke. Kažem da Podgorica u dogledno vrijeme dobije još jednu lipu saobraćajnicu, imajući u vidu da je kompanija Bemax pobjedila na tenderu, nemamo nikakvu dilemu da će radovi biti izvedeni u roku, moguće čak i prije roka. Koristim priliku da zahvalim kolegama iz Agencije za izgradnju i razvoj koji su dali veliki doprinos na planu pripreme projektne dokumentacije, kao i direktor uprave za saobraćaj Radomiru Vuksanoviću sa kojim smo i u prethodnom periodu imali izuzetnu saradnju.